Uprava za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisala je krajem septembra 4. javni poziv za IPARD podsticaje za investiciju u nabavku novog traktora. Zahtevi se podnose sa predračunom biznis planom zaključno sa 25. novembrom, a kupovina novog traktora moguća je tek nakon dobijanja rešenja da je odobren zahtev. Subvencioniše se nabavka traktora različite snage, zavisno od toga u kom je registrovano poljoprivredno gazdinstvo, sektoru i obimu proizvodnje. Pravo na korišćenje ovih podsticajnih sredstava imaju svi oni podnosioci zahteva koji ispunjavaju određene uslove u pogledu obima proizvodnje i u zavisnosti od obima proizvodnje moći da kupe odgovarajući traktor u pogledu snage. Visina podsticaja prema IPARD pravilima je od 60 do 70%. 70% je za ona područja sa otežanim uslovima rada i za one poljoprivrednike koji su mlađi od 40 godina. U okviru mere 1, podsjeća Ševarlić, raspisan je 5. IPARD poziv za podsticaje Evropske unije za nabavku opreme i mehanizacije. Rok za podnošenje zahteva po ovom pozivu je 23. decembar ove godine. Opremu, mehanizaciju i isto tako moguće izgradnja objekata. U pitanju su objekti za smeštaj grla, objekti za recimo hladnjače koje su nama interesantne možda za naše područje, uključujući i ulo hladnjače. Isto tako moguće nabaviti ostalu opremu i mehanizaciju. Visina podsticaja je kao i prethodnom pravilniku od 60 do 70% prihvatljivih troškova. Zahtevi se također podnose sa predračunima, pratećom dokumentacijom i biznis planom i opet je realizacija moguća tek nakon dobijanja pozitivnog rješenja od strane Ministarstva poljoprivrede, odnosno Uprave za agrarna plaćanja. Činjenica je da se poljoprivrednici u našem kraju i ovom delu Srbije slabo odlučuju za IPARD podsticaje. Kako kažu, dug je put do novca koji nudi Evropska unija. Pitamo agroekonomistu Čačanske poljoprivredne službe Ševarlića da li je tako. Jedini način da se kupe novi traktor, da se dobije neki podsticaj, jeste putem IPARD podsticaja. Ono što je glavna stvar kod IPARD podsticaja, sve ove kriterijume o kojima sam vam malo govorio u pogledu obima proizvodnje, je da kažemo moguće ispoštovati. Oni koji imaju odgovarajuće obim proizvodnje, oni mogu konkurisati. Jedina stvar koja ostaje malo sporna, to je ispunjavanje nacionalnih standarda u pogledu zaštite bilja, dobrobiti životinja, i ostalih stvari koji se moraju ispuniti da bi se mogli ostvariti ovi podsticaji. To je ono što je, kažemo, glavno i što je ključno. Sve ovo ostalo je, prema mom mišljenju, ipak moguće realizovati i ostvariti. Podsjećamo da je prošle godine, kako je izjavio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, nabavljeno kroz IPARD program i programe Vlade Srbije 2500 novih traktora u Srbiji.